Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, predsjednik Bugarske Rumen Radev, predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev i šef delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre pustili su u rad gasnu interkonekciju Srbija-Bugarska. Predsjednik Vučić izjavio je da puštanje u rad ove gasne konekcije predstavlja novi početak u eri energetske bezbednosti Srbije i posebno zahvalio predsjedniku Azerbejdžana Ilhamu Alijevu na posvećenosti i strateškom partnerstvu koje će Srbija uvek znati da ceni. Novi gasovod omogućiće sigurnije i stabilnije snabdevanje gasom iz različitih izvora, a posebno iz Azerbejdžana. Izgradnja novog gasovoda u dužini od 109 km od Niša do Dimitrovgrada trajala je 12 mjeseci. Ukupna dužina dvosmjernog gasovoda Srbija-Bugarska je 170 km od Novog Iskara u blizini Sofije do Niša. U Srbiji su izgrađene i 4 merno-regulacione stanice u Pirotu, Dimitrovgradu, Beloj Palanci i Nišu, kao jedna velika primopredajna stanica u Trupalama kod Niša. Srbija je potpisala ugovor o interkonekciji sa Bulgar Transgasom i komercijalni ugovor o snabdevanju do 400 miliona kubnih metara gasa iz Azerbejdžana do kraja 2024. godine. Gasna interkonekcija do Bugarske je važna zbog gasifikacije jugoistočnog dela Srbije, jer omogućava priključenje na gas privrede i domaćinstava u Pirotu, Dimitrovgradu i Beloj Palanci i razvoj sekundarne gasne mreže u Nišu. Mi ulažemo ogromne svote novca, stotine miliona evra da bismo povezali Srbiju, da bismo tu energetsku infrastrukturu izgradili i tako dalje. Zato sam srećen zbog Niša, Pirota, Dimitrovgrada, Bele Palanke, ali i Knjaževca i zato ćemo to nastaviti na takav način da radimo. Mi moramo da provučemo gas do Vranja, jer sad razgovaramo sa jednom nemačkom kompanijom za 1500 zaposlenih i to ćemo da uradimo, ali moramo da provučemo gas i preko Zlatibora, odnosno Nove Varoši, do Prijepolja i Priboja sa dva kraka i levi krak ka Sjenici. Dakle, sve to moramo brzo da radimo zato što nam je to uslov napretka. Sve što nismo imali, bez toga nema... Valjevo stiže svakako, Valjevo sada stiže. Dakle, to su strašno važne stvari za nas, jer nema napretka bez toga. To je, kako vam kažem, hoćete da privučete investitora, nemate puteve, brze saobraćajnice, autoputeve, nemate gasne konekcije, nema investitora. Zato ćemo da radimo, gradimo, sljedeće godine bit će odlično. Gasna interkonekcija do Bugarske jača poziciju Srbije na gasnoj mapi Evrope. Ukupna vrednost gasnog interkonektora Niš-Dimitrovgrad-Bugarska iznosi 85,5 miliona evra. Projekat je finansiran delom kroz bespovratnu pomoć Evropske unije u visini od 49,6 miliona evra, kao i 25 miliona evra povoljnog kredita Evropske investicione banke koji će Srbija plaćati za deo gasovoda koji prolazi kroz Srbiju. Republika Srbije za ovaj projekat izdvojila 15 miliona evra i 7,5 miliona evra za pripremne radove i projektovanje. Gas čini 13% potrošnje primarne energije u Srbiji i do sada je mogao da se dobije samo sa dve ulazne tačke, preko gasovoda Balkanski tok i iz Mađarske.